Društvene mreže su se usijale posle odluke ministra Hoka da Đokoviću oduzme vizu. Između ostalog, navodi se da Đoković nije uradio ništa što je bilo protiv pravila, da je dobio izuzeće kao što je to dobilo i još par tenisera. Oni su mogli da uđu u državu, Nole ne može, to je čista prljava politička igra. Drugi kritikuju odluku na osnovu javnog interesa. Čovjek je zdrav i prav, jedino može kod njih da se zarazi, a i to ne može jer ima antitela. Tako da se nikakav javni interes neće zaštititi njegovim odlaskom. Ponašaju se kao da je kriminalac. Ovo je dokaz da su politički moćnici iznad svega i svih zakona. Dobiješ spor protiv njihove vlade, na njihovom sudu i opet ništa. To je samo dokaz da vlasti mogu da rade šta hoće i koliko hoće. Danas je to Đoković, sutra će biti još stotine mnogo manje bitnih medijima za koje se neće ni čuti. Samo su neki od komentara na društvenim mrežama.